Kristijan Kerner, pravnik u trenucima unutrašnje Schillerove krize, pomaže mu i smešta ga u svoj dom u Leipzigu. Kao savetodavac, brižno će pratiti njegovo kasnije stvaralaštvo. U zanosu prijateljskih osjećanja napisao je Schiller himnu radosti, pobedničku pesmu čovečnosti i bratstva. Simpatija, prijateljstvo i ljubav kao blagodarne snage obuhvataju celu svetsku zajednicu. Energija i osjećanja spajaju se u horskoj himni. Još od 23. godine Beethoven je želeo da napiše muziku na ovaj tekst. Konačno, posle 20 godina je za nju našao najpogodnije mesto na kraju devete simfonije. Deveta simfonija predstavlja put od tame ka svetlosti, od bola ka radosti. Prva tri stava su traganje, ali ni jedan instrument ih ne izražava u potpunosti i zato Beethoven uvodi ljudski glas. Duboko u basovima javlja se tema radosti. Preuzimaju viole, zatim violine, da kod nastupa duvača zablista u punom sjaju. Solo bariton poziva prijatelje da radosno zapevaju, a zatim mu se priključuje hor i ostali solisti. Kod reči zagrlite se milioni ljudi, burno klicanje prelazi u ekstazu. To je himna oslobođenja, čovekov konačni trijumf nad sudbinom izveden snagom njegove volje. U devetoj simfoniji Beethoven je prvi put uveo četiri solo pevača i veliki hor zbog Schillerovih stihova. Za tadašnje muzičke kritičare to je bilo nepojmljivo, ali prvo izvođenje je kod publike doživjelo veliki uspjeh. Kraj je publika sačekala na nogama upućujući ovacije kompozitora. Međutim, Beethoven je već potpuno bio gluven. Zanesen, gledao je prema orkestru nesvestan reakcije publike. Delovalo je da će se sala srušiti od silne vike i aplauza ljudi. Pevačica Karolina Unger ga okreće i pokazuje mu oduševljenu publiku. Beethoven drhti od uzbuđenja i sreće. Beethovenova muzika u adaptaciji Herberta von Karajana usvojena je 1972. godine kao himna Saveta Evrope, a 1986. godine kao himna Evropske unije.